الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kogod da izučava istoriju Bosne i Hercegovine, neminovno će doći do zaključka da je ne tako daleko, ne tako davno, Mosar bio jedan od centara znanja u Bosni i Hercegovini. Iz Mostara su ponikli jedan od najpoznatijih bošnjačkih alima, jedan od najpoznatijih bošnjačkih pjesnika. I stoljećima je Mostar bio centar znanja. Ljudi su išli u Mostar da uče. Nama danas u Zenici je ukazana čast da znanje iz Mostara dođe nama ovdje. Aisha radijallahu anha kaže u hadisu, opisujući poslanika sallallahu alejhi ve selleme, on je bio Kur'an koji kroči zemljom. Ja kada bih htio u Bosni i Hercegovini da nekog opišem riječima Aisha radijallahu anha, to bi bio moj brđanac. Čovjek koji je svoj život posvetio izučavanju Kur'ana Kerima te podučavanju Kur'an i Kerima nama, bošnjacima, u Bosni i Hercegovini. U svijetu tehnologije danas su poznati HD kanali, a ja se osjećam kao slijetina na HD kanalu. Zato ću prepustiti riječ našem bratu Džavadu, koji će nam danas govoriti o temi vezanoj za sreću. Pa budu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa sallam taslima kathira. Zahra tibada Allahu jalashanuhu. I donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: Ja ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Oni koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabaraka wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji da se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljni. Na samom početku ne mogu a da se nasmijem na ovaj uvod od mog dragog brata Adnana, da ga Allah dželešanu nagradi za lijepe riječi i za lijepo mišljenje. Međutim, njegove riječi ne ukazuju niti govore o meni, nego govori inša Allah i ta'ala o njegovoj poniznosti. Jer kad je on učio Kur'an i kad je on učio pred šejhovima, ja sam se možda još uvijek igrao klikera. I zato molim Allah dželešanu da nas učini od onih koji će iz ovoga naučiti poniznost. I zato ako ništa, znači mogu ovdje da citiram jedne stihove gdje Ibn Malik govori: وَهُوَ بِسَبَقٍ فَائِزٌ تَفْضِيلًا مُسْتَوْزِبٌ فَنَائِيَ الْجَمِيلًا. U svakom slučaju molim Allah jer lašanuhu da nas okupi u džennetu kao što nas je okupio večeras ovdje, gdje ćemo govoriti o Allahu i tabarak wa ta'ala knjizi i spomenuti nešto od ajeta iz Allahu i tabarak wa ta'ala knjizi, i gdje ćemo spomenuti nešto od hadisa iz sunnata Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ja bih ovaj svoj govor, odnosno ovo večerašnje druženje, počeo sa jednim stihom od jednog arapskog pjesnika koji se zvao Ebul Atahije. Ovaj arapski pjesnik je bio veliki pjesnik i poznati pjesnik u arapskoj književnosti, i kada bi ukratko njemu govorili, jeli kritičari i historičari kažu da je prvo govorio gazel, odnosno ljubavnu poeziju, pa da je poslije toga prešao i počeo da govori o smrti i o ahiretu, o zubru. Međutim, bio je toliko nadaren poezijom da je govorio: kada bih htio da sav svoj govor učinim poezijom, la fa'al, to bi učinio. Međutim, desilo se da je došlo, da mu je došlo vrijeme i da je potpuno prestao da govori poeziju. Pa ga je tadašnji halifa Harun al-Rashid zatvorio u zatvor. I rekao mu: neću te pustiti dok se ne vratiš poeziji. I nije htio da se vrati poeziji.
I da je naredio da ga bićuju sa 80 udaraca kako bi se vratio pojesti. I bićuo ga 80 udaraca, pa se tek poslije toga vratio pojesti. Ponovno. Od stihova koje rekao u arapski pjesnik Ebul Atahije, jeste da kaže تَرَجُ النَّجَاتَ وَلَمْ تَسْلُكْ مَسَالِكَهَا إِنَّ السَّفِينَةَ لَا تَجْرِ عَلَى الْيَبَسِ. Kaže, tražiš spas, a ne ideš putem spasa. U istinu lađa ne plovi po suhom. To jeste kao što lađa ne plovi po suhom, tako isto čovjek ne može da se nada sreći dunjaluka i ahireta, a da ne ide putevima te sreće. I zato ono što je cilj svakog čovjeka na dunjaluku, svejedno da li on bio vjernik ili bio nevjernik, jeste postizanje sreće. Ili da kažemo drugim riječima, otklanjanje tuge i žalosti. I zato jedan veliki islamski učenjak, o kojem bi također mogli da govorimo, međutim uzerbinom vremena, jer smo ograničeni vremenom, Ibn Hazm, poznati alim iz današnje Španije, iz Andalusa, gdje je napisao jednu lijepu i kratku poslanicu o ahlaku, o moralu i o čovjekovom preodgoju njegove duše. Pa kaže između ostalo u ovom dijelu, kaže تَطَلَّبْتُ غَرَضًا يَسْتَوِ النَّاسُ كُلُّهُمْ فِي اسْتِحْسَانِهِ وَفِي طَلَبِهِ. Kaže, tražio sam stvar. Znači ovdje sada kao da slušate čovjeka koji je čitav svoj život proveo tražeći nauku. Kaže, tražio sam stvar oko koje su se svi ljudi složili. Da je dobra, da je lijepa i da je i stvar koju svi ljudi traže. Kaže, فَلَمْ أَجِدْهُ إِلَّا وَاحِدًا. Pa kaže, nisam našao osim da je to jedna stvar. Da se svi ljudi na dunjalku složili samo oko jedne stvari u traganju za njom. Kaže, وَهُوَ طَرْدُ الْحَمِدُ. Kaže, to je otklanjanje srce, otklanjanje tuge. Znači, svi ljudi, bili vjernici, bili nevjernici, ono što žele da postignu na dunjalku, jeste da otklone tugu. Međutim, ono što želi vjerni, mimo sreće na dunjalku, jeste i sreća na ahiretu. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, kada opisuje Kur'an, jedan od načina, jedan od opisa Allahove tabaraka wa ta'ala knjige, kako nam uzvišeni gospodar subhanahu wa ta'ala opisuje Kur'an, jeste da kaže da je to knjiga u kojoj lijek za ono što u našim prsima. Pa spomenu samo jedan ajde, Allah jalla šanu kaže, ja ayyuha an-nas, قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِذَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ. O ljudi, došla vam je opomena od vašeg gospodara i lijek za ono što je u vašim prsima. Što znači, još jednom ponavljam, da Allah jalla šanu, naš gospodar, opisuje Kur'an da je on lijek za ono što je u našim prsima. Naravno, da Allah jalla šanu nam u Kur'anu spominje mnogo stvari u kojima je lijek. Međutim, ja ću u ovom našem večerašnjem mubarek druženju samo spomenuti neke stvari koje mislim da su potrebne da spomenem i da mogu da budu od koristi svakome od nas kako pojedincu, tako isto našoj zajednici. Međutim, draga braći i cijene sestre, prije nego što počnem sa spominjanjem nekih od tih stvari, želim ovdje da ukažem na jednu stvar. A to je jedno pravilo kada je u pitanju razumijevanje Kur'ana. A to je da iako Allah dželle šanuhu na mnogim mjestima u Kur'anu opisuje da je Kur'an uputa, da je Kur'an lijek, da je Kur'an spas od vatre, treba da znamo da Kur'an nije uputa svakome, niti je lijek svakome, niti je spas od vatre svakome. Nego je Kur'an lijek, ili da kažemo prije svega uputa, Kur'an je uputa onome ko želi da mu Kur'an bude uputa. I zato od prvih ajeta je Allah dželle šanuhu opisuje Kur'an kada kaže alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi. Alif lam mim ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Hudel lil muttaqin, ona je uputa bogobojaznim. Što znači oni koji nisu bogobojazni, oni se neće koristiti od ove knjige. Čak šta više, onaj do koga dođu kur'anski ajeti, a on se od njih okrene, to će samo povećati njegovu propast na dunjalu i na ahiretu. I zato Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže وَالْقُرْآنُ حُجَّةٌ لَكَ أَوْ عَلَيْكَ. I kaže Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. I mnogo je ajeta u Kur'anu gdje se govori o ovome. Kao što ajde Allah jalla šanu kaže وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A onaj ko okrene glavu od mog spomena, misli od Kur'ana, on će uistinu živiti teškim životom.
a na ahiretu ćemo ga proživjeti kao slijepca. I kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّا ذِكْرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. A ko je veći zulumčar od onoga koji se okrene od ajeta svog gospodara. Znači Kur'an, ako dođe do čovjeka, da nas Allah dželešanu sačuva od toga, i ne okoristimo se od kur'anskih ajeta, to može samo da nas Allah dželešanu sačuva, da poveća našu propast na ahiretu. I molimo ga da budemo od onih kojima će Kur'an biti od koristi i za koji će biti dokaz. Prvu stvar, Allah vam dao svako dobro, koji želimo ovdje da spomene, da je Kur'an lijek, da je uzrok sreće, kako za pojedinca, tako za društvo. Draga braći, cijenje sestre, jeste tevhid. A to je obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, onako kako Allah subhanahu wa ta'ala hoće. I onako kako nam je propisao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da ga obožavamo. A suprotno tevhidu jeste širk. I zato uzrok nesreće, prvi i glavni uzrok nesreće i propadanja kako pojedinaca, kako društava, kako nacija, kako civilizacija, jeste okretanje od tevhida. A kao što rekao, suprotno tevhidu jeste širk. Pripisivanje Allahu tabaraka wa ta'ala nekoga ili nečega. I zato ću ovdje spomenuti samo jedan ajet gdje Allah dželle šanuhu opisuje kako je stanje onoga koji nije na tevhidu, onoga koji je na širku. Sa napomenom da nekada i vjernik može da upade u širk, da upade u mali širk, da mu namjera ne bude iskrena. I zato Allah tabaraka wa ta'ala opisujući, da tako kažemo, psihičko stanje onoga koji nije istinski na tevhidu, koji nije potpuno na tevhidu, kaže وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ. A onaj ko učini širk Allahu tabaraka wa ta'ala فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ, on je poput onoga koji padne sa neba. فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ, pa ga ptice raznesu. Znači neko pada sa nebesa, pa ga ptice raznese, jedna ga odnese tamo, jedna ga odnese tamo, a u tehvi bih rihu fi makani sahih. Ili ga vjetar odnese u nepoznatom pravcu. Znači niti na nebu, niti na zemlju. Znači kao što čovjek bude nestabilan psihički, znači to je uzrok zato što nije dovoljno na tevhidu. I čovjek kada učini djelo, iskreno Allaha tabaraka wa ta'ala radi, onda osjeti sreću i osjeti ugađaj u svojim prsima. Kao plod dobrog djela koji uradi. I zato od stvari koje spominje Ibn al-Qayyim u svom djelu Medarju Salikin, da kaže čuo sam šejhu Islama Ibn Taymiju da kaže onaj koji učini dobro djelo, a poslije toga ne osjeti sreću i blagostanje u svojim prsima, kaže neka optuži sebe. To jest neka optuži sebe i neka vidi da li je bio iskren u tom činjenju djela. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala je šekur, onaj koji zahvaljuje. Znači zahvaljuje svojim robovima na djelima i na djelu koje učine samo radi njega subhanahu wa ta'ala. I zato kao što rekao, da se ova stvar također može odnositi i na vjernik. I zato danas kada pogledamo ljude koji žive među nama, koji žive oko nas, kada vidimo probleme ljudi, znači mnoge stvari koje su vezane, kako to ljudi danas vole da slušaju priče o tome, o takozvanim džinsko-šeitanskim napadima, dodirima i tako dalje, kao što je sihr, kao što je urok, kao što je mes. Kako će ljudi biti izliječeni od toga ako nisu na tevhidu? Ako ne obožavaju Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, ako ne vežu srce za Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, ako se ne oslanjaju samo na njega, zar čovjek može da osjeti rahatluk i sreću i spas, a da se boji kamena, da se boji drveta, da nosi kamen ili drvo za sreću? Wala havla wala kuvvete illa billah. I zato nema preče stvari, draga braći, cijene sestre, od toga da učimo, da izučavamo i da druge ljude podučavamo tevhidu. Da druge ljude podučavamo tevhidu i napominjemo na ove stvari. Jer čovjek koji je na tevhidu može biti iskušan sa ovom stvari. Pa kako je tek sa ljudima koji ne poznaju tevhidu? I zato oni koji su na tevhidu moraju da stiču znanje kako bi se sačuvali od šeitanskih spletki. Zato ima jedno lijepo djelo koje ću sam ovdje spomenuti, koje je napisao jedan veliki alim koji zove Ibn al-Džauzi, ne Ibn al-Qayyim al-Džauzija, nego Ebu al-Faraj, Jamaluddin Ibn al-Džauzi, poznati hanbelijski alim koji je nazvao Telbisu Iblis. Djelo u kojem je opisao kako šeitan na koje načine prilazi ljudima. Pa između ostalo kako prilazi u lami. Pa kako je tek onda kako prilazi onima koji su ispod u lami. I od stvari koje je spomenuo Ibn al-Džauzi u ovom djelu, koje ćemo samo ovdje spomenuti ukratko, jeste da kaže da sve što je znanje čovjeka manje,
veća je mogućnost čovjeka da, veća je mogućnost šejtana da ovlada čovjekom. A što je znači, znanje veće, manja je mogućnost šejtana da ovlada, da ovlada čovjekom. I zato prvi i osnovni uzrok čovjekovog spasa i sreće jeste da čovjek bude na tevhidu i da obožava Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog i da njegova djela budu iskrena jedino radi Allaha tabaraka wa ta'ala. Da ne traži zadovoljstvo, niti hvalu, niti da ga vide, niti da ga čuju drugi ljudi, nego da bude njegovo jedina namjera traženje Allahovog tabaraka wa ta'ala, Allahovog tabaraka wa ta'ala lica. I stvar koju ću ovdje spomenuti ukratko, da se osnovim, a to je stvar koju podrazumijeva nužno tevhid, draga braćo, jeste stvar namaza. I ovdje kada govorimo o namazu i kada govorimo o tome zašto klanjamo, ne mislim samo zašto i kako, da, kako obavljamo namaz, zašto klanjamo, nego kako treba da obavljamo namaz. Jer uzrok, svaki uzrok čovjekove sreće jeste čovjekovo obavljanje namaza. I zato čovjek ako nema namaza, znači da se upita da li je taj čovjek ikako musliman. Allah tabaraka wa ta'ala nam u Kur'anu navodi dijalog stanovnika Jahannama, kada će biti upitani zašto su Jahannam bačeni. Kada nam Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Muddathir kaže, qalu ma salakakum fi saqar, šta vas je bacilo u saqar? Šta vas je bacilo u Jahannam? Šta će biti prva stvar koju će odgovoriti? Qalu lam nakum minal musallin, nismo bili od onih koji su obavljali namaz. I zamisli da te sutra spuste u kabur, da odeš u kabur, a da se otišao bez namaza. Jel da se otišao da propuštaš namaze, da Allah tabaraka wa ta'ala sačuva. Ljudi vode računa o poslu kada će doći, kada će otići, međutim ne vode računa o namazskim vremenima. A svaki namaz ima svoje vrijeme, početak i kraj. I zato zapamti Allahu robe i Allahu robinju. To namazsko vrijeme, u tom namazskom vremenu, kao da ti tvoj gospodar, gospodar nebesa i zemlje kaže, sada učini sejdu meni. A ti kažeš, neću, ne mogu radi ovoga, ne mogu radi ovoga. A u tom vremenu kao da ti uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže, učini sada sejdu meni. I zato dobro povedi računa kako ćeš postupiti. I zato kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadis koji je zabilježen u Davudu svom sunanu, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu 'alayhi yawm al-qiyamati as-salah. Prva stvar za koju će biti čovjek pita na sudnjem danu jeste namaz. Ako namaz bude dobar, ne samo ako bude imao namaz, nego ako namaz bude dobar, sve drugo će biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa drugo neće biti dobro. I zato uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kada govori o osobinama vjernika koji su uspjeli, ne kaže da su samo oni koji obavljaju namaz. Kad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi. Uspjeli su vjernici, oni koji su svojim namazima skrušeni. Znači ne samo da obavi namaz, nego da osjeti taj namaz. Da zna pred kim i kako stoji. I zato od opisa vjernika koji su uspjeli, jeste da su oni koji obavljaju namaz sa skrušenošću. Druga stvar koju želim ovdje da spomenem, kao uzrok sreće čovjekove na dunjaluku, i stvar koju mislim da je bitna, znači za nas ovdje, za muslimane, ovog ummeta općenito, a na koji nas upućuje Kur'an, draga braćo i cijenjene sestre, jeste opraštanje i samilost. I zato ćemo se danas sigurno svi složiti da stvar koja ne postoji među nama, bilo da pogledamo na nivo džamata jedne džamije, ili nivo jednog grada, ili nivo jedne države, ili nivo ummeta, jeste da nema opraštanja i samilosti. Međutim, ako pogledamo i vidimo kako nas Kur'an na ovo upućuje i kako nas kroz razne primjere podučava ovome, vidjeli bi da to, kad bi to primijenili, da bi stvar bila drugačija. I zato imamo jednu lijepu kur'ansku suru, gdje se na početku te kur'anske sure kaže da je to ahsanul qasas, da je odaljepši kazivanje. A to je kazivanje u Jusufu a.s. Jedan broj islamskih učenjaka kaže da se iste kur'anske sure, da su neki islamski učenjaci izvukli 1000 povuka. I Allah dželle šanu govori o poslaniku Jusufu a.s. kojom su braća zavidila i tijela da ga ubiju, bacila ga u bunar. Pa Allah subhanahu wa ta'ala učinio da on iz dna ili sa dna tog bunara izađe i dođe do pozicije ministra. I ono momentu kada je bio na položaju ministra, dolaze mu ta braća. I dolazi mu otac Jakub koji je tugovao za njim. Dolaze mu ta braća koja su tijela da ga ubiju. I šta Jusuf a.s. odgovara? Opet kaže, nemamo vremena da se zadržimo na ovom kazivanju. Pa ću spomenuti samo jedan detalj. On govori od sebe. Nisu došli oni da mu se oni izvinjavaju i traže halal.
nego on sada govori svom ocu onome što se desilo između njega i njegove braće. Pa kaže, min ba'di an nazaga wa kad ahsana bi id ahrađani mine siđni, wa ja'biku mine albedu. I kaže, i moj gospodar je učinio dobro prema meni kad me izveo iz zatvora i došao sa vama. Min ba'di an nazaga šeitanu bejni wa bejni ihvodi. Nakon što je šeitan posijao između mene i moje braće. Pa ono što su njegova braća htjela da učine, da ga ubiju i što su ga bacili u bunar, Jusuf a.s. to pripisuje kome? Jusuf a.s. to pripisuje šeitanu. I kad bi mi danas bili toliki da kažemo da hrđava djela od naše braće, od naše prijatelja, da pripisujemo šeitanu, kako bi bilo stanje među nama? I zato čovjek, Allah vam dao svako dobro, kada čini dobro nekome, čini to dobro Allaha radi. Ne traži za uzvrat ništa. Nego čak ako neko je učinio loše prema tebi, a ti učinio dobro prema njemu, nastavi dalje da činiš dobro prema njemu. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu ukorio Abu Bakra radijallahu ta'ala anhu radi sličnog postupka. A to je da kada je bio najdogađaj koji je vezan za Aishu radijallahu ta'ala anha, kada je optužena qissatu ifk, da je počinila blud, kada su optužili da je počinila blud. Pa koliko su naravno znači oni koji su sad im počeli bili su munafici. Međutim, pogledajte koliko jezik može da posije zla i da na to zlo najđu i nalete, da kažem, iskreni vjernici. Pa su i neki ashabi progovorili o tome, pa su bili bičovani. Znači, bičovanje radi potvore, jer su počeli da govore o Aiši radijallahu ta'ala anha. Znači, bilo je među ashabima koji su bili bičovani radi tog događaja. Pa jedan od njih je bio ashab koji se zvao Mistah, koji je bio tetić Abu Bekra radijallahu ta'ala anha. Međutim, bio je muhađer, bio ashab, bio muhađer, bio siromašan, bio pobožan. I kada se to desilo, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, odnosno Ebu Bekr je prijateljno bio udjeljivo Mistahu, izdržavao ga, zato što je bio siromašan. Međutim, kada se desilo to, a Mistah je bio od onih koji su govorili o Aiši i koji su bili bičovani radi toga, Ebu Bekr je rekao, ja ti više neću udjeljivati i neću ti više pomagati. Radi čega? Da toga što govori Aisha radijallahu ta'ala anha. Pa uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala objavio ajete u kojima kori Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže: "Wala ya'tali ulul fadli minkum wa sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah." Kaže neka se ne zaklinju od vas. Abu Bakr se bio zaklinju. Tako mi Allah neću djelivati mustah. Neka se ne kunu od vas čestiti, misli se na Abu Bakr, da neće udjeljivati svojim rođacima. Jer mu je mistah bio rođa. والمساكين اسنماسما والمهاجرين المهاجر من الله قوت وليعفو وليصفح نغنك ابراشتايو انك بودو سميروس الا تحبون ان يغفر الله لكم زرنولي تدا الله وما ابرستي تو است ابراشتايته لوديما باش الله جل شانه وما ابرستي اي ابو بكر رضي الله تعالى عنه دراغا براتشي سين سسر كد تشوفا ايت pogledajte kako su ashabi imali odnos prema Kur'anu. Ebu Bekr nije morao da sluša ovaj ajet danima, niti mjesecima, nego samo kada je čuo ovaj ajet, rekao je: "Wallahi rabbana inna nuhibbu an yughfara lana." Tako nam Allaha, gospodaru, mi volimo da nam se oprosti. Pa je oprostio Mistahu i nastavio da mu udjeljuje. Pa je oprostio Mistahu i nastavio da mu udjeljuje. I zato pogledajte Allahove milosti. Jedan broj ljudi kada spominje i kada govori, i to je uistinu tako. Znači, čovjeku da učiniš ne znam koliko dobrih stvari, a da mu učiniš jednu lošu stvar, čovjek će te prekrižiti. Međutim, prema Allahu tabaraka wa ta'ala, da učiniš ne znam koliko griha, 99 griha, da dođeš poslije toga s jednim dobrim djelom, Allah dželle šanuhu će to tebe primiti i oprostit će ti se ono što si učinio. I čak, šta više, kao što znamo, da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala loša djela pretvara u dobra djela. O stvari koju ću ovdje spomenuti u kontekstu opraštanja i samilosti jeste jedan propis, da kažem, iz kojeg ćemo vidjeti, znači, šta znači opraštanje i samilost i lijepo mišljenje. A to je propis razvoda braka. Ne želim ovdje da o ovom propisu govorim, međutim, mi znamo koji samo da je razvod braka dozvoljena stvar. Međutim, znamo također i stvarnosti da dvoje ljudi kada se razilaze, su jedno bili oni dva brata muslimana, razišli su u trgovini, ili dvije sestre, razišli su oko nečega. Međutim, posebno muž i žena. Kada se razilaze jedno od drugog, u većini slučajeva se razilaze
a da jedno drugo optužuju za velike stvari i za teške stvari. I da nemaju lijepo mišljenje jedno o drugom u tim momentima. Međutim, imamo i nekoliko stranica u suri Al-Baqara gdje Allah Đelešanu govori o propisima. O propisima razvoda braka. Pa između ostalog, znači u tim ajetima nalazimo dio ajeta gdje Allah Đelešanu upućuje mumina i muminku koji se razilaze. Pa kaže, وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَهُ. Nemojte zaboraviti dobročinstvo jedni prema drugom. To je ono što ste prije imali i doživjeli. Od dobročinstva od jednog prema drugom, nemojte zaboraviti. I od obraćanja muškarcu i ženi. I zato pogledajte u onom momentu kada većina ljudi se razilazi, a imaju ružno mišljenje jedno o drugom. Uzvišeni Allah dželle šanuhu te upućuje na što? Da imaš lijepo mišljenje. I da se sjetiš dobra koju druga osoba učinila prema tebi. I zato je, draga braćo, ovo od veličine i uzvišenosti Allahove tabaraka wa ta'ala knjige. I ovo je stvari gdje čovjek treba da odgaja sebe i svoju dušu. Pa kako je tek onda u pitanju vjernik, vjernica koji živi, koji čine dobročinstvo jedni prema drugima, koji se ne razilaze. Koliko moraju da budu svjesni dobra koji su činili jedni prema drugom. I zato ako pogledamo, ovdje se samo napraviti jednu digresiju, dotaknuti ove stvari. A to je odnos sa muže i žene u islamu. Većina nas, da kažemo tako muškaraca, volimo da slušamo kako su žene obavezne da čine prema nama. A žene vole s druge strane. I zato vidite kad neko drži, na primjer, predavanje o odnosu supružnika u braku, odmah se desi ono sjeckanje klipova. Pa ženi sjeckaju ono što treba, što je u koristima. A ovi drugi sjeckaju ono što ide i kaže, ženi, vidiš što je neko šir. Ili suprotno. Pa ja ovdje želim da kažem jednu i drugu stvar da spomenem. Bez da iko, znači, uzme ono što njemu odgovara. Znate hadis, Allah dao svako dobro, zabilježi imam Tirmizi u svom sunenu i drugi, da poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, kada bi ikome naredio da učini sajdu, mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, amartu zauđa, an tasjuda li zauđiha. Naredio bi ženi da učini sajdu svom mužu. Dok s druge strane, Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam je učinio mjerilo nama muškarcima. Ko je najbolji od nas, jeste onaj koji je najbolji prema svojoj ženi. Pa kaže, a khayrukum li ahlihi. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim porodicama. Ali ovdje želim da napomenem jednu stvar, a to je da u braku i muškarac i žena su pastiri. I zato Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio imam Buhari, Muslim u svojim sahihima, od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhu kaže, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Svi ste vi pastiri, svi ste vi odgovorni za svoje stado. Ovdje želim samo da malo zastanem na riječi ra'i, svi ste vi pastiri. Šta je pastir? Pastir je onaj koji čuva ovce. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja sam bio pastir, ja sam čuvao ovce. I nema poslanika, a da nije bio pastir. Svi Allahovi poslanici su čuvali ovce. Pa ulema govorila ovdje, zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je pastir? A ne kaže se, svi ste vi vladari ili sultani, nego se kaže pastiri. Zato što, draga braćo, pastir kada čuva ovce, on čuva nekoga ko nema razuma. I ovaj govor dobro poslušajte, nemojte pogrešno razumjeti. Čuva nekoga ko nema razuma. I nije lako čuvati nekoga ko nema razuma, ali on ga čuva. I zato ovca kada hoće da ode u provaliju, kada hoće da ode ovdje, on ide da je šta? Da je zaštiti. Da ostane njegova, da je sačuva. Pa tako isto i čovjek i žena, jer ovom hadisu i čovjek je, i Allahu poslanik je nazvao čovjeka pastirom, i isto tako i ženu kaže, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha. I žena je pastir u kući svog muža. I zato muškarac koji je pastir, i zato ulema kaže, Allah dželle šanu je pripremio poslanike kako bi vodili narode. Ali pripremio je tako što im je dao da vode nekoga ko nema razuma, kako bi kasnije lakše mogli voditi nekoga ko ima razuma. Međutim, čovjekova porodica u određenim momentima može da dođe da izgubi razum. Međutim, kada kažem da izgubi razum, jeste da dadne prednost nečem drugom nad razumom. Pa zato žena u velikom broju slučajeva daje prednost emocijama nad razumom. Dijete u određenim dobima daje prednost strastima nad svojim razumom. Međutim, čovjekova je odgovornost i ženina isto tako. Evo napominjem ovdje radi emaneta, radi odgovornosti. Jer naše porodice su naša odgovornost. A to je da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas nazvao pastirima.
i da čuvamo svoje stado. I zato dobar je pastir onaj koji vodi računa o svom stadu. Znači kakav je pastir onaj koji zapostavi svoje stado? Znači nije ga briga gdje će otići, hoće li otići ovdje, hoće li otići i tako dalje. I zato Allahovi robovi, znači naše porodice su naš najveći amanet. Naš najveći amanet su naše porodice. I zato u mnogim stvarima, u mnogim slučajima, određeni običaj, ili da kažemo, utjecaj okolini, čine da čovjek ne bude dobar pastir u svojoj kući. Naprimjer, da čovjek ne pokaziva osjećanja prema ženi kako bi htio da pokaziva. Ili isto tako žena prema mužu. Pa se kaže, to je sramota u ovoj sredini, to je sramota u ovom narodu, to je sramota ovdje i tako dalje. To je bila sramota i kod Arapa jedno vrijeme. I zato ćemo ovdje spomenuti jedan događaj koji se desio opet u arapskoj književnosti između dva arapska pjesnika. To je bio Džerir i Frezdak. Dvojica veliki arapski pjesnika. I oni su bili, savremenici bili su veliki, da kažemo, suparnici. Znači, jedan drugom su odgovarali u svojoj poeziji. Frezdak je bio čovjek koji je bio poznat, da kažemo, po griješenju. Tako su ga opisivali njegovi savremenici. I kaže, jedne prilike da se našao na dženazi sa Hasanom al-Basri. I rekao je Hasan al-Basri, ja ba Sa'id, jer Hasan, nadamak, Hasan al-Basri bio Ebu Sa'id. Kaže, ljudi kaže da su se na ovoj dženazi našli najbogobojazniji i najpokvareniji čovjek. Na najpokvareniji je mislio na sebe. Pa je rekao mu Hasan al-Basri, da'ke mu kelamin nas. Ostavi se govora ljudi. Kaže, nego šta si pripremio za ovaj dan, za dan dženazi? Pa kaže ti razdak, kaže pripremio sam pet stvari koje nikako ne ostavljam. Pa kaže šta je to? Pa kaže to je pet namaza. Pa kažu da je Hasan al-Basri zapratio. Uglavnom, s druge strane je bio Džerir, koji je bio poznat po svojoj, da kažemo, blagosti. I Frezdak je bio žestok, da tako kažem, nije smatrao da žena zaslužuje da se za nju uopšte plaće. Međutim, u tom vremenu su ljudi smatrali da žene, znači ne zaslužuje da se za njom plaće. Čak su smatrali sramotom da se posjeti kabur žene kada žena umre. I onda Ađerir, koji je bio suprotan, koji je bio bogobojazan, pobožan, je kad mu umrla žena napisao kasidu o svojoj ženi. I to se smatralo, da kažemo, razbijanjem jednog velikog zida. Jer to do tada nije bilo poznato. Da neko ima hrabrosti da govori o svojoj ženi. Pa kaže, i zato se kaže u arapskoj književnosti, da je to najljepše što je napisao pjesnik o svojoj ženi. Pa ću vam spomenuti samo prvi stih, gdje ovdje Džerir kaže لَوْلَ الْحَيَاءُ لَهَاجَنِ اسْتِعْبَارُ وَلَزُرْتُ قَبْرُكِ وَالْحَبِيبُ يُزَارُ. Kaže, da nije stida, sada bi potekle ove suze i posjetio bi ti kabur, a dragi se posjećuju. To jeste onaj koji se voli, on se posjećuje. Tako da, ovdje opet napominjem i kažem da ono što je osnova, draga braćo, jesu naše porodice i da su naše porodice najveći emanet i da u tom kontekstu, u tom smislu moramo da imamo samo samilosti i razumijevanja. Sljedeća stvar za koju želim da spominjem ovdje, prije nego što nas vrijeme pretekne, jeste preodgoj čovjekove duše, što mislim da je jedan od najvećih uzroka čovjekove sreće. Jer danas postoji kod običnog svijeta mišljenje i uvjerenje da čovjek ne može da mijenja svoju osobinu. Kakav je rođen, čovjek kaže ja sam taki, ne mogu da se mijenjam. Kod nekih filozofa na zapadu, u savremenoj nauci koja zove etika morala, postoji mišljenje da čovjek ostaje onakav kakav je rođen. Da svoje osobine i svoju dušu, svoj nefs ne može da promijeni. Međutim, nas Kur'an uči nečemu sasvim drugačije, a to je da čovjek ne da može, nego da mora da mijenja svoju dušu. I zato uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže La uksimu bi jevmi l'qiyama, wa la uksimu bi nafsi l'lawama. Kaže, kunem se sudnjim danom i kunem se dušom koja kori samu sebe. I zato kažu u tefsiru ovog ajta, ako što spomenu Ibn Kesir u svom tefsiru, da je rekao Hasan al-Basri, wa innal mu'min, wallahi la narahu. I kaže, zaista vjernik, kaže, vidi, ma narahu illa jelumu nafsahu. I zato kaže, vjernika ne možemo vidjeti, a da ne kritikuje svoju dušu. Da ne kritikuje svoju dušu. Pa da kaže Hasan al-Basri, da vjerni govori sebi, ma aradtu bi kelimati hadihi, ma aradtu bi akleti hadihi, ma aradtu bi hadithi nafsiha. Znači, da vjerni kubije govori, šta sam tio sa ovom riječu? Šta sam tio sa ovom hranom koju sam pojio? Šta sam tio sa ovom mišlju? Čak što je rekao. Vjerni kubije svodi račun sa samim sobom. Šta sam tio sobim? I na takav način vjerni,
Na takav način čovjek postaje bolji. I zato čovjek mora da se nauči nešto što se zove mijenjanje čovjekove duše. A šta je ono što mijenja? Mijenja svijest o ahiretu. Mijenja svijest o ahiretu i ostajanju pred uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَقْوَى. A onaj koji se bude bojao stajanja pred svojim gospodarom. I zato zamislite, Allah dao svako dobro. Znači taj prizor. Stajanje pred gospodarom. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu, da nema nikoga od vas da mu se Allah dželle šanuhu neće obratiti direktno. Pa će pogledati sa svoje desne strane pa neće vidjeti osim vatru. Sa svoje lijeve strane pa neće vidjeti osim vatru. Pa će pogledati, odnosno pogledati sa svoje desne strane pa će vidjeti samo ono što je pripremio. Pa sa svoje lijeve strane ne, pa će vidjeti samo ono što je pripremio. Pa će pogledati ispred sebe pa će vidjeti vatru. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin." Pa se čuvajte vatre, pa makar sa pola hurme. Pa makar da pola hurme udjeliš kao sadaku, da te sačuva od džehennemske vatre, to učini. I zato to stajanje pred uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala, ko bude svjestan toga, ko bude vodio računa o tome, neće, draga braći, sine i sestre, dati prednost stvorenju nad stvoriteljem. I zato ako se nađe da moraš rasrditi stvorenje, ili rasrditi gospodara nebesa i zemlje, onda rasrdi stvorenje. Nemoj rasrditi gospodara nebesa i zemlje. I zato kaže Ibn Hazm, rahmetullahi alayhi, ovaj ajet koji sam bio spomenuo, da ovaj ajet amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, da ovaj ajet je jami'un li kulli fadila. Da ovaj ajet obuhmata svaku lijepu stvar. Odnosno, podstiče čovjeka na svaku lijepu stvar. A to je čovjekova svijest o stajanju pred uzvišenim gospodarom subhanahu wa ta'ala. I zato također, što želim da vam spomenem, što je spomenuo Ibn Hazm od lijepih riječi, u poslanci koji sam spomenuo na početku dersa, a to je da kaže Ibn Hazm. Kaže, nisam vidio da Iblis ima asjad, wala aqbah, wala ahmaq, min kalimatajni alqauhuma ala lisani du'atihi. Kaže, nisam vidio da Iblis ima dvije odvratnije, gluplje riječi od riječi koje govore ljudi. A to su sljedeće dvije riječi. A to je kada dođe neko da ti se izvine i da traži halala od tebe. I da mu oprostiš, da kaže neću mu oprostiti zato što je prije griješio pa će opet vratiti da se griješi. To je prva stvar. A druga stvar je da kada čovjeku dođe da učini nešto što je loše, da kaže učinio sam ga i prije, pa kad sam mogao prije da ga učinim, zašto ne mogu sada da ga učinim? Međutim, opet kažem i ponavljam, Allah vam dao svako dobro, onaj koji bude imao svijest za stajanje pred uzvišenim Allahom tabaraka wa ta'ala, on će poraditi na svojim djelima i poraditi na svojoj duši. Međutim, sve ovo proizilazi iz stvari, i to je stvar sa kojom želim da završim večerašnje druženje, a to je, draga braći i cijene sestre, nešto što se zove druženje sa Kur'anom. Druženje sa Kur'anom. I ovdje ne kažem učenje Kur'ana, nego kažem druženje sa Kur'anom. Jer ono što treba da nam bude najljepši i najbolji prijatelj u životu jeste Allah wa tabaraka wa ta'ala knjiga. I zato veliki poznati alim i također iz Španije, kada opisuje Kur'an, Imam Šatibi, kaže وَخَيْرُ جَلِيسٍ لَا يَمَلُّ حَدِيثُهُ وَتَرَدَادُهُ يَزْدَادُ فِيهِ تَجَمُّلًا, kaže najbolji prijatelj čiji govor nikada nije dosada i tako dalje. Međutim, ono što želim ovdje da kažem jeste također što je rekao Ibn Hazm, jer sam vidio ovo njegove poslanci dosta lijepi i korisni savjet. A to je da kaže nisam vidio lijepe osobine koja je bliža ružnoj osobini mahani od, kaže, mnoštva prijatelja. Od toga da čovjek ima mnoštvo prijatelja, da uzima mnoštvo prijatelja. Jer čovjek kada ima mnoštvo prijatelja, imaš mnoštvo poznanika prema kojima je dobar, to je jedna stvar. Međutim, mnoštvo ljudi koji će ti uzimati vrijeme, to nije dobra stvar. Zato što će te odvući od nečega što je hajr. I zato najbolji prijatelj treba da nam bude Kur'an, druženje sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom koje će biti dugotrajno. Jer dugo druženje sa Allahom tabaraka wa ta'ala knjigom, Allah dao svako dobro, ono je to koje ostavlja traga na čovjekovu dušu. Ja ću vam zato ovdje za kraj samo spomenuti primjere. Šta bi značilo kada bi se na sljedeći način družili sa Allahovim ajetima? Šta bi značilo
Jer druženje sa Allahom knjigom podrazumijeva prije svega da naučiš od Kur'ana ono što možeš. Ovdje kažem ono što možeš, da se potrudiš. Jer bilo je ashaba koji su bili hafizi Kur'ana, a bilo je ashaba koji su poznavali nekoliko sura. Međutim, potrud se koliko možeš da učiniš. I zato znaj da je svaki ajet da ređa u džennetu. I kada naučiš neki kur'anski ajet na pamet, kao da si sebi kupio da ređu u džennetu. Druga stvar, da se potrudiš da znaš o čemu ti ajeti govore. I treća stvar, da živiš sa tim. A od stvari gdje se ogleda življenje sa tim, jeste da taj ajet učiš na noćnom namazu. I onaj ko bude uskraćen od druženja sa Kur'anom po noći, bit će uskraćen velikog dobra. I zato zamisli one neke ajete koje znamo. Da znaš njihovo značenje, nešto upućuje. I da noći, trenutke u noći provodiš sa svojim gospodarom uz ove kur'anske ajete. I da onda pogledamo i zamislimo koliko bi to utjecalo na naše duše. Kao na primjer i sura Al-Mulk, gdje Allah dželle šanu kaže: "Ovalil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir." Do kraja. I Allah dželle šanu opisuje jahannam. Međutim, ovim kur'anskim ajetima Allah dao svako dobro, Allah dželle šanu kada opisuje jahannam i u drugim ajetima, Allah dželle šanu nam ne govori o jahannamu da je jahannam kazna samo zato što će ljudi biti u vatri. Nego postoji više načina kažnjavanja koji će biti u džahannamu. Od tih načina jeste da će ljudi biti vođeni ka džahannamu, u lancima. I prije nego što dođu do džahannama, oni će slušat džahannamsko kuckatanje. Takadu tamayyazu min al-ghayr. Samo što se ne rastukne. Pa onda kada budu bačeni u džahannam, osjetit će tu patnju. Međutim, najblaža kazna s onicima džahannama je kakva? Da će u vatri biti do članaka, a da će i mozgovi vrijeti od te pućine. To je najblaža kazna s onicima džahannama. Da nas Allah dželle šanu sačuva. Međutim, od te patnje jeste kada budu ubačeni u džahannam, da će im doći čuvari džahannama, meleci, koji će im reći: "Alam ya'tikum nadhir?" Zar vam nije dolazio onaj koji vas je upomenuo? Znači, još više povećava njihovo kajanje. Kajanje nad kajanjem. Znači, došao je neko i govorio nam je, međutim, mi smo se ugušili. Kalu bela, pa čak ne daje. Pa će oni reći, dakako, došao je onaj koji nas opominjao. Pa će govoriti, lau kunna nasmau au naqilu ma kunna min ashabis. Da smo slušali ili da smo razmišljali, ne bi bili osnovnika džahannama. Zato zamislite, pogledajte njihovo psihičko stanje i kako će da nas Allah dželle šanu sačuva od vatre, kako će biti kažnjavani stanovnici džahannama u džahannamu. I od vrsti, od načina kažnjavanja u džahannamu, jeste da kako bude išlo vrijeme, a džahannam i džennet su vječni. Allah dao svako dobro. Znači nešto što ne prestaje, nešto čemu nema kraja. A to je da Allah tabaraka wa ta'ala kaže: "Fadhuku falan nazidakum illa azab." Pa kaže: "Kušajte, a mi ćemo vam samo patnju povećavati." Kaže jedan broj selefa da ovo je najteži kur'anski ajet u Kur'anu koji govori o džahannamu. فَذُوقُوا فَلَنْ نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. Pa kaže: "Kušajte, a mi ćemo vam samo patnju povećavati." I sve kako bude išlo vrijeme, samo će se povećavati patnja sa onicima džahannama, da nas Allah dželle šanuhu toga sačuva. Od boravaka u džahannamu koliko jedan trenutak. Dok s druge strane Allah dao svako dobro. Kada čovjek živi sa ajetima o kojima se govori o džennetu, gdje Allah tabaraka wa ta'ala kaže: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. Neka lica će tog dana biti radosna, zato što će gledati u lice svog gospodara. I zato najveća nagrada su nizma džennata, jeste da će gledati lice svog gospodara, jutrom i večer. Dok će u istom momentu neka lica biti, dok će na njima biti vatra. I zato kaže Allah tabaraka wa ta'ala: هل أتاكم حديث الغاشي وجوه يومئذ خاشعة. Da li je do tebe došla vijest o gašiji? U arapskom jeziku gašije znači nešto što omotaje, nešto. Što znači da će stanovnici džahannama biti u džahannamu vatri sa svake strane. I spred njih vatra, i za njih vatra, s desne strane vatra, s lijeve strane vatra, i gore vatra, dole vatra, odjeća od vatre, ovo od vatre, sve od vatre. Pa će ispred njih, na njihovim licima biti vatra. Međutim, neka lica će tog dana biti radosna, zato što će gledati u lice svog gospodara. I zamislite kolika je to razlika. Vuđuhu jevme idim nadir ila rabbiha nadir. Neka lica će biti radosna, zašto? Što će gledati u lice svog gospodara.
I kada Allah tabaraka wa ta'ala kaže yatufu alayhim wildanun mukhalladun, i kaže kod njih će kružiti dječaci koji će biti vječni, mukhalladun, neće umirati. Iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura, kada ih pogledaš pomislit ćeš da su to razasuti biseri. To će biti oni koji će služiti stanovnike dženneta. Da nas Allah dželle šanu učini od njih. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. A kada pogledaš džennet, vidjet ćeš na'iman, uživanje. وَمُلْكًا كَبِيرًا, i veliku vlast. Znači kada stanovnik dženneta pogleda, vidjet će da sve ono što vidio dženneta da je to njegovo. I zato je došlo u hadisu koje je zabilježio imam Buhari u svom sahihu i Muslim također, da Allah tabaraka wa ta'ala će stanovnicima dženneta reći: ono što vidite, to je vaše. I više od toga. Pa će reći gospodar, dao si ono što nisi dao nikome prije nas. Pa zar ima više od toga? Pa će reći ima. Rida je: fala eskatu alaikum ba'dahu abada. Abada. Kaže, to je moje zadovoljstvo i poslije ovoga se nikada više na vas neću rasrditi. Moje zadovoljstvo. I poslije ovoga nikada se na vas neću više rasrditi. I zato molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih sa kojima je on subhanahu wa ta'ala zadovoljan, da nas učini od onih koji se druže sa Kur'an, da nas učini od onih koji svoje dane, koje svoje noći provode trudeći se da nauči Allahu tabaraka wa ta'ala knjigu, i da nas učini od onih koji će preseliti, a da naš gospodar subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa nama. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. لونو што сам мислио да укратко подсетим себе и вас што је везано за узроке среће. Ја мислим да су ово ствари, значи наравно узрока среће је много. Међутим, ово су неке ствари, а завршио сам са Кураном, а то је да је Куран почетак и крај човекове среће на дуњалуку и на ахирету. Молим да субхана ва тааля да нас учини такви.